Predsedavajući predsjedništvo BiH Šefik Džaferović na jučerašnjoj sjednici konstatovao je da predsjedništvo nije donijelo odluku o priznanju Republike Kosovo, što potvrđuje i stenogram sa sjednice koji je objavila Srna. Iako su Džaferović i Komšić pokušali da obstrujišu drugi krug glasanja, a posle i da drugačije protumače ishod. Ovim je jasno potvrđeno kakvu je odluku predsjedništvo donijelo. Željko Komšić na početku rasprave pokušao je da povuče predlog odluke o priznanju Kosova. U tome ga je podržao i Džaferović koji je pokušao da zaobiđa u tačku. Gospodin Komšić je ovo povukao, ne znamo o čemu da glasamo. Dakle gospodine Džaferoviću, vi ste pravnik, vi znate savršeno dobro, nemojte se praviti naivni u tome. Prošli put smo glasali do momenta dok je predlagač to nije izglasano, on je mogao da povuče. Kad se izglasalo i donesena odluka predsjedništva, to je vlasništvo predsjedništva i više nije njegovo. Komšić je insistirao da neće glasati, ali je do glasanja ipak došlo. Ja glasati neću. Ja sam rekao Dobro, čovjek neće glasati, ti to stavi na glasanje, on ne glasa i okej, okay, ali neka se glasa, mora se glasati, ti to znaš da se mora glasati. Dakle, ovako ću ja poštovati ovo što ste vi tražili i stavit ćemo na glasanje, ali da kažem da ću ja slijediti stav predlagača, za mene je logično da nemamo o čemu da glasamo i ja neću također glasati. Sad pitam, pošto vi insistirate, ko je za odluku o priznanju Kosova, ko je za? Nema niko za. Ko je protiv? Ja. Jedan. Dobro u redu, glasali smo. Dakle, konstatujem da predsjedništvo BiH nije donijelo odluku. E to je tačno, odlično. O priznanju Republike Kosovo. Bosna i Hercegovina ne priznaje Kosovo. Komšić je poslije rekao da to ne znači da neće ponovo pokrenuti proceduru, a Džaferović pokušao da se ponovo izvuče iz svega, podsjećajući da se odluke donose kroz dva kruga i da mogu da završe i entitetskim vetom. Dodik je na kraju ove tačke zahvalio Komšiću i Džaferoviću jer je zahvaljujući tome što su promijenili stavove, predsjedništvo BiH donijelo odluku da ne priznaje samo proglašeno Kosovo.